Drugog dana održavanja takmičenja nastupile su učenice osnovnih i srednjih škola iz cele Srbije kao i najbolje pirotske gimnastičarke. Za medalje se bori oko 300 učenika. Po kategorijama 1. do 4., 5., 6., 7. i 8. srednja škola, oko 30 takmičara predstavlja naš grad. Juče smo postigli kao sredina jako veliki uspeh. Drugo mesto ekipno osnovna škola Sveti Sava Pirot je uzela u sastavu Mihajla Milošević, Nemanja Manić, Aleksa Todorović i Vanja Petrović, a Nemanja Manić se okitio srebrnom medaljom pojedinačno, što daje na većem uspehu cele ove organizacije. Najviše učesnika ima iz Vojvodine, iz Banatskog, Sremskog, Bačkog okruga, potom iz Beograda, par škola, centralna Srbija, zapadna Srbija, apsolutno smo svi kompletni danas i cela Srbija je u Pirotu, što nam je jako drago. Vesna Ivanović iz Saveza za školski sport Srbije istakla je da je takmičenje organizovano na visokom nivou. Juče smo imali dečake, oko 120 dečaka iz cele Srbije, danas imamo oko 160 devojčica iz takođe cele Srbije. Domaćini fenomenalni, svaka im čast, jako mi je drago što smo gimnastiku ove godine ovde održali, jer ovo nam je bila proba za predstojeće olimpijske igre 11. koje će 2020. biti u Pirotu. Jakob Matić, predsednik Stručnog odbora Gimnastičkog saveza Srbije za mušku gimnastiku, istakao je da u Pirotu postoje odlični uslovi za bavljenje gimnastikom. Uslovi za organizaciju takmičenja su znatno bolji. Tu su neke nove sprave, neke nove strunjače, koliko vidim, ali je to za neku ozbiljniju gimnastiku tipa takmičenja tako dalje još uvijek daleko od nekih boljih uslova vezano za to. Veliki broj dece iz Pirota učestvuje u celom sistemu gimnastičkog sporta unutar u Srbiji, a i pre svega ovo takmičenje koje se sada organizuje u Pirotu, mnoga deca koja takmiče za svoje škole su vežbala u gimnastičkom klubu Pirot. Tako da to pokazuje koliko ima energije i entuzijazma u Pirotu za stvaranje ozbiljnih rezultata. Gosti i učesnici ocenili su da je takmičenje odlična proba za olimpijske igre, čiji će Pirot biti domaćin 2020. godine.